Evropski izvori navode da su ministri spoljnih poslova EU na današnjem sastanku načelno dogovorili sankcije Rusiji zbog pritvaranja kritičara Kremlja Alekseja Navalnog. Na izradi liste sa imenima će se početi odmah, a bit će objavljena u martu, najverovatnije pre redovnog samita lidera zemalja članica. Odnosi Rusije i Evropske unije se trenutno smatraju veoma napetim. Jasno je da je Rusija na putu konfrontacije sa Evropskom unijom. U slučaju Alekseja Navalnog vidimo odlučno odbijanje da poštuju svoje obaveze, uključujući odbijanje da uzmu u obzir odluke Evropskog suda za ljudska prava. Nemački ministar spoljnih poslova Heiko Maas založio se za izdavanje naloga za pripremu sankcija u vidu popisa pojedinaca, ali ostavlja prostora za razgovore. Istovremeno moramo tražiti načine da ostanemo u dijalogu sa Moskvom. Rusija nam je potrebna za rešavanje mnogih međunarodnih sukoba. Savet se danas brzo složio oko dodavanja 19 novih imena venecuelanskih zvaničnika na listu sankcija zbog podrivanja demokratije i vladavine zakona, kao i kršenja ljudskih prava. Razgovaralo se još o iranskom nuklearnom sporazumu, situaciju u Hong Kongu i Belorusiji, kao i povećanju nasilja u Mjanmaru. Obnovljeni transatlantski odnosi bili su tema videokonferencije sa novim američkim državnim sekretarom Antonijem Blinkenom. Detalji i zaključci sa današnjeg sastanka po svim ovim temama biće poznati oko 18 časova za kada je najavljeno obraćanje evropskih zvaničnika.